قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Doista svaka zahvala pripada uzvišenom Allahu tebareke ve ta'ala i neka njegov mir i spas na sve poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove drugove, na sve one koji slijede do sunnjega dana, ma ba'da. Assalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Draga braćo, uvažene sestre, mi ćemo se večeras osvrniti na vrijednost pozivanja u Allahu tebareke ve ta'ala vjeru. Jer u širim značenju daveta ili pozivanja u Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, mi smo svi daje. Odnosno, svi smo mi dužni da dostavimo ono što znamo da Allahove tebareke ve ta'ala vjeri. Pa sam tako razmišljao i volio bi da vidim izraz svoga lica ili čak više izraz vaših lica, odnosno volio bi da znam kako bi mene obuzeli osjećaji ili kako bi vas obuzeli osjećaji kada bi nam neko ispred velike mase ljudi koji su ugledni bilo nam rečeno: zaista tvoja misija, tvoja profesija, tvoje zanimanje, tvoje djelovanje je najbolje. Ona je najkorisnije za pojedince, ali isto tako i ono je korisno za društvo. U tvojoj profesiji je samo dobra, nema uopšte zla, i kako bi se osjećali u jednoj takvoj prilici. Nema sumnje da je poslanstvo, a isto tako i davet, odnosno pozivanje ljudi Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, jedna od najboljih misija, najplemenitijih profesija, zanimanja i djelovanja. Allah tebareke ve ta'ala izaslao je poslanike sallallahu alejhi ve sellem i njihovo izaslanstvo imalo određene ciljeve. Jedan od tih ciljeva je bila da se dostavi vjera Allaha tebareke ve ta'ala svim ljudima. I začeto će naći od Nuha alejhisselam sve do poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da su oni na tome uporno radili. Provodili su i dan i noć da bi dostavili Allahu azza ve dželle vjeru, pa tako upravo Allah tebareke ve taala obraća se Resulu sallallahu alejhi ve sellem pa mu kaže: ja ejuhan nebiju, o vjerovjesniče, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadira wa da'iyan ila Allahi bi idnihi wa sirajan munira. Mi smo te izaslali kao svjedoka, pa će Allahovi poslanici i vjerovjesnici biti svjedoci svojim umetima ili će biti protiv njih svjedoci. I isto tako smo te poslali mubashira, kao onoga koji donosi radosne vijesti ljudima. Pa su tako Allahovi poslanici i vjerovjesnici obradovali bih ljude, pozivali bih da obožavaju Allah azza ve dželle, samo njega, da mu ne čine širk i da će biti sreći na dunjalku, a isto tako i na ahiretu. I sa druge strane, oni su bili nediran, oni koji opominju. Opominjali bih one koji nisu pokorni Allahu azza ve dželle, da sebe izlažu u kazni na dunjalku, ali isto tako na ahiretu, vada'ijan bi idnihi, i da oni pozivaju sa Allahovom naredbom, sa njegovim dopustom, vada'ijan ila Allahi bi idnihi, i da pozivaju Allahu dželešanu sa njegovom naredbom, vasirađa munira, i da su oni kao svjetiljka koja sja ljudima, koji im ukazuje kako da idu na ovome dunjaluku i isto tako kako da se oslobode od neznanja, da budu učeni ljudi. To je bila misija svih Allahovih poslanika i vjerovjesnika.
Ali međutim, njihovi nasljednici isto tako imaju pri sebi najplemenitiju misiju, a to je da pokušaju da dostave ono što znaju od Allahove vjere ljudima. Pa tako Allah azza ve džele naredio svome poslaniku da kaže ljudima, kul, recimo Muhammede, hadihi sebili ed'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabani. Reci o Muhammede ljudima, ovo je moj put. Resulov sallallahu alaihi ve sellem put je pojašen i u Kur'anu i pojašen je njegovom sunnetu, da li riječima ili dijelima. Resul sallallahu alaihi ve sellem kroz 23 godine svoga poslaničkog života pojasnio je svoj put. Pa se kaže, reci ljudima, ovo je moj put. Ili kaže islamski učenjaci su mu fesiri, može se razumjeti, ovo je moj put. Pozivanje ljudi u vjeru, to je moj put. Reci mu Muhammede, ovo je moj put. Gdje ja pozivam Allahu azza ve džele, ne pozivam sebi, već pozivam Allahu tebarek ve ta'ala ala basire. Ali da taj poziv bude shodan znanju. Ne da čovjek poziva, a on ne zna ono što poziva. I nakon toga se kaže, ene ve meni tebeni, ja i oni koji me slijede. Če Resul sallallahu alejhi ve sellem poziva ljude u Allahu dželešanuhu vjeru. Shodno znanju, ali isto tako njegovi sedbenici to bi trebali raditi. Pa nalazimo jedno od najvećih pohvala ovom ummetu gdje kaže Allah tebaraka ve ta'ala kuntum khayra ummetin uhriđat li nas te'murune bil marufi ve tenhavne anil munkeri ve tu'minune billah. Vi ste narod najbolji od svih koji se ikada pojavio. Islamski ummet je najbolji narod. Najbolji je ummet koji se ikada pojavio. Šta su njihove osobine? Naređujete da se čini dobro, odvraćate od zla i istinski vjerujete. Te osobine i druge osobine islamskog ummeta su i učinili da su oni najbolji. Pa sam se isto tako zapitao da bih volio da vidim svoje lice ili crte svoje lica ili vaši lica. Ili kako bi me obuzeli osjećaji, ili kako bi vas obuzeli osjećaji kada bi nam neko ispred velike grupi ljudi koji vole lijep govor, koji vole retoriku, koji vole književnost, koji vole poeziju, da mu se kaže tvoj govor je najbolji govor. Tvoj govor je najljepši govor. Ti kada govoriš, ja ne mogu da se zasjetim toga govora. Ja ne želim da ti prestaneš. I vi ćete danas naći različite manifestacije gdje se ljudi natiču u toj ljepoti govora. Da li kroz pjesmu, da li kroz poeziju, da li neko natjecanje u samome pisanju, slično o tome. Zašto? Da bi bio pohvaljen. Da bi mu se dodijelila određena zahvalnica ili drugo neko svjedočanstvo da je njegov govor najbolji govor. Dok sa druge strane, onaj koji poziva Allahu tebaraka ve ta'ala, njegov govor je najbolji govor. I zato svjedoči kuranski ajet, znači to je pohvala i potvrda u gospodara svih svjetova. Pa kaže Allah tebaraka ve ta'ala u suri Fusilet u 33. ajetu, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ مُسْلِمِينَ. Da li ima neko da bolje govori od onoga koji poziva Allahu tebaraka ve ta'ala? Iako je pitanje došlo u formi, ajet je došao u formi pitanja. On znači negaciju, odnosno konstataciju. Allah konstatuje, kaže, ti najbolje govoriš. Odnosno negira pa kaže nema nikoga na ovome dunjalku da ljepše i plemenitije govori od onoga koji poziva u Allahovu tebareke ve ta'ala vjeru. Nema bolje govora. Jer kako će biti bolji govor
kada ti pozivaš ljude, šta im govoriš? Rekao je Allah u svojoj knjizi tako i tako. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao tako i tako. Naši učenjaci, od kojih su naravno prvo ashabi, pa tabeini, tabe tabeini, su rekli za određeni kuranski ajet ili hadis tako i tako. Sunnet po pitanju ove prilike je tako. Allah azza ve dželle voli od nas tako. On nije zadovoljan sa ovom stvar. Resul sallallahu alejhi ve sellem voli ovo. Ovo preziri. To je najbolji govor. Jer pozivaš Allahu dželešanuhu i njegovom sunnetu. I ne može se bilo koji ljudski govor koji nema ove prirode, ne može se porediti od sjeljenja i od govora koji nema u sebi koristi, može čak više dolazi do govaranja, do prenošenja tuđih riječi. I kaže dalje Allah tebareke ve ta'ala, wa amila salihan, i on radi dobra djela. Odnosno, on sa svojim djelima potvrđuje svoj davet, odnosno pozivanje u Allahu tebareke ve ta'ala vjeru. Jer nije lijepo, čak više ne može se ni prihvatiti da čovjek jedno ljudima govori, a on drugo radi. Čak više, jedan od najjačih vidova daveta je upravo djelo. Da ti nešto kažeš, ali ti radiš. I da ljudi vide i kažu, vidite, ovaj poziva u nešto što on radi. To mora da je istina. To kod ljudi povećava uvjerenje u ono čemu ti pozivaš. I isto tako kaže, وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ مُسْلِمِينِ, kaže, ja sam od muslimana, znači ponosno, kaže riječima, ja sam od muslimana, ta vjera koja je najbolja, koja je jedina prihvatljiva kod Allaha tebareke ve ta'ala, ali tako isto kažu mu fesir islamski učenjaci, da čovjek sa svojim djelima može govoriti ja sam musliman. Kada ne bi ništa rekao, ali kada čini ono što mu je naređeno i kada se kloni ono što mu je zabranjeno, on tako govori i potvrđuje kao ja sam čovjek musliman. I vidite da u ovom kuranskom ajetu, da u sebi on znači drži pozivanju Allahu dželešanu vjeru, činjenje dobrih dijela i da čovjek kaže ja sam muslimana, da li sa svojim riječima ili sa svojim djelima. Kada sam razmišljao o ovoj temi, opet kažem, volio bih da vidim svoje lice, ali isto tako i vaše lice, odnosno vaše osjećaje, odnosno moje osjećaje, kakvi bi bili kada bi uzeo taj izvadak iz banke. Vi dobro znate da na kraju svakog mjeseca dođe čovjeku ili osobi koji ima bankovni račun u banci, da dođe mu izvod. I obavještavaju ga koliko ima novca, koliko je, ima uplata, koliko ima isplata, koliko sada ima novca. Kako bi se sada neko od nas ponašao da umjesto ni običajni 50 maraka, 100 maraka, 200, ili eto kad već pretekne pa ima 500 maraka, da nađe par stotina maraka. Ili par stotina hiljada maraka. Ili nađe milijun. Ili nađe 100 miliona na svome računu, ili nađe cifru od koje mu se zanesvijesti. I onda, ajde se vrati da vidim da mi neko uplatio greškom. I naravno ti da će mi to sutra da mi to vrati. Kada sutra dam, Boga mi ta cifra se nalazi dalje. Ali ne zna kome je uplatio, anonina mu je uplatio. Donato ne zna, ne zna. Hajde, možda je to jedan mjesec i zato se završi. A, kad ne bi drugi mjesec, pa i treći mjesec, pa godina, pa 10 godina, no stop se te uplate nalaze. Pa dobro, kada preselim, onda će mi najvjerovatnije, kao što je običaj banki, da mi ugase moj račun i da se završi. Ne, i posle njegove smrti i dalje mu dolaze uplate. To vam je primjer čovjeka koji poziva Allahovu i tebareke ve ta'ala vjeri. Resul sallallahu alejhi ve sellem u nizu hadisa je pojasnio ovu činjenicu. Pa kaže, men da ila huda. Ko bude pozivao uputi, on će imati nagradu
istu kao oni koji ga slijedi, a to neće umanjiti od njihove nagrade ništa. U drugom hadisu kaže, ko ukaže na dobro, on će imati istu nagradu kao onaj ko ga uradi. Ko oživi u islamu lijep sunet i bude se radilo po njemu nakon njega, upisat će mu se ista nagrada kao onaj koji radi po sunetu, a to neće umanjiti njihovu nagradu. Kada insan preseli sa ovoga dunjaluka, njegovo djelo se prekine, odnosno više ne može da se piše, nema više djela, osim u tri slučaja, trajna sadaka ili znanje od koje se koristi ili dobro dijete koje upućuje dovu za svoje roditelje. Resul sallallahu alejhi ve sellem u ovim hadisima šta pojašnjava? Kaže, ko pozove uputu. Riječ hudan je došla u neodređenom činjenicu, znači u neodređeno stanje. Nije definisano koja uputa. Nije rečeno moraš ga uputiti na namaz, moraš ga uputiti na zekijat, moraš ga uputiti na ruknove, moraš ga uputiti na šarte. Kada ovako dođe u arapskom jeziku, to upućuje na uopštenost. Bilo koji vid upute, a mada je najmanji, ako si ti bio razlog da nekoga uputiš na to da on čini, ti imaš nagradu istu kao i on. I njegovo se nagrada neće se umanjiti. Ovdje govorimo kada pozivaš. Moraš uložiti određeni trud, čak više možda će biti i govor, možda će biti i radnja. Ali u drugom hadisu kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, ko ukaže na dobro. I isto tako nije definisano dobro, koje je to dobro, veliko, malo, da je to rukn, temelj, načelo islama. Ne, rekao je dobro. Bilo koji vid dobra, da je najmanji vid dobra. Ako si ukazao nekom, ne da si ga pozivao, ukazivanje može biti nekada obični šaret, da svom djetu kažeš, ustani, idi klanjaj. Da možda pola riječi, znači mi dobro znate šta znači ukazati nekome, znači dele, imat će nagradu isto kao onaj koji je činio. I onaj koji oživi sunet, a koliko danas treba suneta da se oživi. I danas svi ćemo mi preseliti jednog dana, da nakon 20 godina, 30 godina, 40, a da živiš ko što je živio Nuh alejhisselam, jednog dana moraš napustiti ovaj dunjaluk. I čim čovjek preseli, njegova djela se obustavljaju, više ne idu, osim ako imu trajnu sadaku. I ako si nekoga podučio u Allahu ve džašanuhu vjeri, da čovjek klanja, da posti, da čuva svoj jezik, da ne uznemirava komšiju, i kada preseliš, tebi će nagrada ići. Čak više, ako on nekoga poduči, i taj koji dođe, ti imaš nagradu. Ako dođe treće koljeno, i četvrta generacija, i peta, i stota, sve do sudnjega dana, ako god dođe, ti imaš nagradu. E, to je ono što smo govorili, taj račun koji ti dolazi nakon smrti. Se vapi. Šta mislite, kako bi se neko od nas osjećao kad bi te čovjek uzeo za ruku i doveo te na određeno brdo ili na određenu uzvišicu, ispred se tebe nalazi velika poljana koja je ispunjena sa različitim vidovima i metka. Ispred seba mašala vidiš puno deva, krava, ovaca, već šta voliš od hajvana, da li krupni, sitni. Ispred sebe vidiš kamiona, ispred sebe vidiš auta, ispred sebe vidiš zlata, srebra, ispred sebe vidiš grada, bilo koji vid imetka, puna jedna dolina ispred tebe. I kaže se, ovo sve što ti vidiš, ovo je tvoje. Volja ti ga prodaj, volja ga pokloni, ovo je tvoje vlasništvo. Kako bi se čovjek osjećao? Resul sallallahu alejhi ve sellem u bitci na Hejberu kaže i obraća se svojim drugovima, pa im kaže, sutra ću dati ovaj bajrak, ovu zastavu čovjeku koji voli Allaha i poslanika i koji voli Allaha i poslanik i koji će biti sebe da mi oslobodimo Hejber, da zauzmemo Hejber.
I naravno da su svi drugovi Resula sallallahu alejhi ve sellem žele da bude on taj čovjek. Svako od njih čeka sada kada Resul sallallahu alejhi ve sellem dođe, evo ti ovaj bajram. Hajde voliti poslanika i Resula, sve mi to činimo. Ali velika je razlika kad te voli Allah i poslanik. Ko se to danas može pohvaliti i reći, vallahi, sa sigurnošću da tvrdi, mene voli Allah i poslanik. Pa kada su ustali ujutro kaže Resul, gdje je Alija? Pa je rekao, kaže, Alija je bolestan, bolest su oči, tužio se ga, boli oči. Kad došlo je, pa mu je Resul sa osana malko pljusno u usta, u njegove oči, pa je otravio. Pa mu kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, idi im. Idi sada prema njima i pozovi ih u islam. I pojasni im koje su njihove obaveze i koja su njihova prava. I on kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, wallahi, tako mi Allaha, la in yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairu laka min humri nam. Tako mi Allaha. Da Allah Džešanu zbog tebe uputi jednoga čovjeka, to ti je bolje od humr nam. Humr nam to su crvene deve. To je bilo najbolji metak od Arapa. Znači pravi se poređenje sa onim što je kod njih bilo najbolje. Što je njima bilo najdraže. Što se sada mora reći u ovom vremenu, što je najdraže, možeš reći tako, jednog čovjeka. Da Allah Džešanu zbog tebe uputi, bolje ti je ne da imaš i deve i one kamione prijedno spomenute i zlato i srebro. I vidite da Resul sallallahu alejhi ve sellem, njegova najveći cilj, njegova najveća preokupacija je bio islam i da ljudi da uđu Allahu džeshanu u vjeru. Hajber je imao mnogi ratni plijen. I ako se desi da stanovnici Hajbera uđu u islam, nema ratnog plijena. Ako se dogovore sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem, nema više ratnog plijena. I on se dogovori kasnije sa Resulom sallallahu alejhi ve sellem. Kaže mu Resul, idi pozovi u islam. Neka uđu u islam. Ratni plijen uopšte nije važan. I kaže mu, jednog čovjeka da Allah tebareke ve taala uputi, bolje ti je od svega toga imetka. Ovo je samo nešto vrlo malo odgovora Allah tebareke ve taala, govor Rasula sa svim islamskim učenjaka koji su pojasnili vrijednost pozivanja u Allahu tebareke ve taala vjeru. I onda se postavlja jedno logično pitanje, pa da se kaže, jesmo mi onda svi daje, svako od nas pojedinačno, ili daje, u stvari da li bi trebao biti daje, je svako od nas trebao bi pojedinačno da bude i daja. Naravno, u tom širem značenju daveta, odnosno pozivanja Allahu tebareke ve taala vjeru. Dava nije kao što je ovako sada predavanje, tribina. Dava je široka. Čak više je sredstva daveta, pozivanja Allahu tebareke ve taala vjeru su mnoga. Čak više se ona obnavljaju shodno potrebi ili životu ili okruženju. Pa je dava i riječ, i djelo. Dava je, može biti pisana, može biti letak, može biti poklon, može biti vaz, može biti imetak, može biti uzor. Uzor. Ti prakticiraš Allahu tebareke ve taala vjeru. Neko te vidi, ti si čovjek daja. I zaista danas je umnogo čega olakšana dava. Olakšana. Prije si možda morao da ideš kilometrima da bi nekome prenio propise ove vjere, kao što je to bilo u vrijeme drugova Rasula sallallahu alejhi ve sellem. Danas savremena sredstva komuniciranja kod tebe su. Možda nekome da napišeš SMS poruku ili poruku drugom besplatnom aplikacijom, poruku od svoje familije, salam aleikum, kako si, kada je bolestan i tako, možda to bude razlog da čovjek zavoli islam kroz tebe. Možda nekome od svojih komšina pošalješ ajet koji si samo kopirao sa druge strane i proslijedio mu, budeš razlog da se on vrati Allahove tebareke ve taala vjere.
danas davetskog materijala je mašala puno. Jer to smije da čovjek uzme dva, tri letka i nekome kažeš, evo ti letak, u kojem se pojašnjava propis namaza, čovjek tvojim sebebom pođe da klanja namaz i sve do sudnjega dana ti imaš nagradu. Čak više možda on poduči svoju porodicu, pa poduči svoje unučaja koja dođu, pa oni poduče, pa čitava jedna možda hvalenja bude na vagi dobrih djela tvojih mojih. I zato Resul sallallahu alaihi ve selleme. U hadisu koji bileži ima Buhari od Abdullah ibn Amra ibn Asa, kaže beligu anni veleo aje. Dostavite od mene pa makar jedan ajet, a kaže sam sučenjancu da se razumije, pa makar jedan hadis. Kaže sam sučenjaci, ovaj hadis u sebi sadrži obavezu, jer je to imperativ, dostavite od mene, dostavite. Znači to je obaveza, imperativ. A ni od mene, kada to je počast. Veleo aje, kada to je olakšica, pa makar jedan ajet. I zato ćete naći da islamski učenjaci kada govori o propisu dave, kažu to je farzu ajn. Stroga obaveza svakom muslimanu shodno njegovim mogućnostima. Shodno njegovim mogućnostima, svako zna svoje mogućnosti. Ili kažu to je fard kifaje. Ako određena skupina izvrši ovu obavezu, drugi nisu griješni. Kada bi sada čovjek razmišljao o fardu kifajetu i pozivanje ljudi, Allah te barek vetuje, jesu mi to postigli, završili, mašla, mi imamo dovoljno ljudi, pojedinaca, institucija koji su preuzeli taj emanet, da mi ostali možemo da se odmaramo. Obaveza. I onda kažu i sami svećenjanci, nakon toga dolazi čast, počast. Jer rekao Resul sa sedem, ani od mene. Znači čovjeku je čast da si sebenik Resula sada Allaho sedem i da od njega dostavljaš mu sunnete. Danas bi možda bila čast. Bila bi ti velika, je tebi čast da možda od nekog čovjeka kažeš, evo ovaj ti je poslao određenu knjigu koju čovjek možda ima neko mjesto u društvu. I njemu drago, a i tebi. A šta misli da čovjek kaže, ovo ti ja dostavljam od Resula sallallahu alejhi ve sellem. Da si ti njegov nasljednik u ovoj plemenitoj misiji. Ali isto tako kažu se, razumije iz ovog da mora biti shodno sunetu, a to je nemoj da pozivaš ljude bez znanja. Jer kad je Resul sallallahu alejhi ve sellem od mene, znači mora biti onako kako je došao Resula sallallahu alejhi ve sellem, a ne bude od mene i od tebe. Veleo aje, kada to je olakšanje. Nije rečeno, moraš dostaviti Kur'an, moraš dostaviti čitav Buhari i Muslim, ajet, hadis. Beligu dostavi. Znači ima razlika između dostavi i ljude podučavaju. Naučio si hadis, prenesi kao Allah ovako hadis. Ajet, reci. Ako već znaš, onda mu pojasni. Allah, mi smo slušali, pročitao sam, pojašnjeno mi je, avdest je ovako, ovako. Voga mi, ovo je sunnet, pojasni čovjeku, ajet. Znači, olakšanje nije rečeno, moraš sada ti, ne znam, utrošiš milion maraka. Moraš da podijeliš, ne znam, desetine hiljada knjiga. Moraš, ne znam, da obiđeš stotine hiljada ljudi. Ne, ajet. A koliko mi danas znamo ajeta? Koliko mi danas znamo sunneta Resula sallallahu alejhi ve sellem? Koliko ljudi oko nas nalazi... Jedva čeka da mu se ti obratiš i da mu kažeš vallahi, vako, vako je Allahov propis. Da mu možda daneš jedan letak. Pitaj ljude ili pitajte ljude koji su sada krenuli uputom pa recimo šta je razlog to je bio što si krenuo. I onak rekao da mi sebe upitamo šta je razlog. Pa ćeš naći možda da je to bila neka gesta vrlo, vrlo mala možda. Čak više onaj koji je uradio možda se nije nešto bazirao obazirao to radnji. Salam alek, nasmiju se. Mašala, to njemu palo u srce i kaže, ja sam vidio to čovjeka muslimana. Možda je neko, vala, išao sa nama džumu klanjati, povezao ga autom i čovjek nakon toga. Ne znam, ti mu dao možda neku brošuru, on to pročitao, ti nisi uopšte ni obratio pažnju. Šta sam ja to nešto mnogo radio? Za onoga koji uputi možda nije puno, ali onaj čovjek koji živi u jednim takvim problemima, koji živi u jednim takvim timima, čeka od čovjeka muslimana da mu rekne jednu lijepu riječ.
Pa zato Allah tebareke ve teala rekao, i da sa tim na kraju završimo, vel teku minkum ummetun jedvune ila hajri ve jemurune bil marufi ve jenhauna li munker ve ulaike humul muflihun. I neka bude od vas skupina, imperativna naredba koja će pozivati u dobro, koja će naređivati da se čini dobro i koja će zabraćivati da se čini zlo, i ti su oni koji će uspjeti. Muflih, onaj koji će uspjeti na dunjaluku i koji će uspjeti na ahiretu, je onaj koji te stvari čini. I hvala Allahu dželešanuhu, vi ste svjedoci da je u određenom periodu, da su od prilike svi ljudi koji su znali nešto da Allahove tabaraka ve ta'ala vjede su bili daje, pozivao bi u ono što zna. Znači, niko ovdje ne poziva da neko sada kaže ja sam čovjek daja i da poziva ljude Allahu tabaraka ve ta'ala vjeru, a on ne zna, to me niko ne poziva. Nego se poziva, kao što smo spomenuli Kur'an, sunetu, hadisu, kada poziva da to bude ishodno Kur'anu i sunetu, ono što su rekli sami učenjaci. Svako je pozivao, mašala. Ono što je znao, salam alek, brate, ovo ti ne valja, valja, pazi se na ovo, evo ti ova brošura, hedije, bilo je rasprostranjeno. Što god treba, evo. Žalosno, to sad već pomalo ljudima je ohladilo. Već se možda sad to prenosi na određene institucije, prenosi se na određene ličnost, to mene puno se ne tiče. I onda šta se dešava? Naravno da čovjek stagnira. Jer ukoliko ti ne budeš pozivao, tebe će ljudi pozivati. Ako ti ljude ne pozivaš u dobro i ne pozivaš islam, pozivat će on tebe ono u čemu on živi. Jer vi kad sjedite, i na kraju svi kad mi sjedimo, jer smo mi ljudi inače, moramo sjediti, moraš razgovarati, moraš piti kafu, moraš se družiti sa ljudima. Ako ti njemu nećeš ga pozivati u dobro, onda će on tebe pozivati ono u čemu je on. I naravno onda stagnira pojedinac, stagnira onda zajednica, i onda šta se dešava, sam vidiš kaj, ovo je otišao, nema ga više. Ovo više ne klanja, ovo više ne postoji, pa zašto? Pa zato što je se ovaj jedan veliki temel islama ili u potpunosti ostavio, ili nije u onoj mjeri u kojoj bi trebao biti. Zato, draga moja braćo, trebamo iskoristiti ovaj veliki ibadet i trebamo sebi privrijediti veliku nagradu koja je ujedno i olakšica nama. Jer mnogo od nas nemamo imetka da možemo utrošiti za Allahu tebareke ve teala vjeru. Onda bar da iskoristimo te stvari koje su nam na dohvat ruke, koje su lahke, koje puno ne koštaju, da čovjek iskoristi i da sebi priušti trajnu sadaku, i kada bude ležao u kaburu i bude čekao proživljenje i svođene računa, da za njega idu dobra djela. I tamo na jednom mjestu Šešin Kriti kaže riječi, kaže, kada čovjek dođe na sudnji dan i kada mu se njegov divan, to je knjiga njegovih dobrih djela, kada mu se raširi, znači doće mu djela kao oblaci, pa će reći o moj gospodar, odakle mi ovo, kaže, to je sunnet na koji si ti uputio, ide to sunnet kojeg si ti naredio. Či čovjek ne zna uopšte da se iza njega čini dobra djela, da se to njemu piše, ljudi na sunnji dan to mu bude prezentirano, i onda se naravno pozitivno iznenadi, jer u to vrijeme kada će čovjek gledati na najmanji sevap. Molim Allah tabaraka ve taala da se okoristimo što smo čuli i da budimo od onih ljudi koji će pozivati u Allahu tebareke ve ta'ala vjeru, naravno, shodno Kur'anu i sunnetu i govoru islamskih učenjaka. Allah azze ve džalle se obratio nagrad su odveli vrijeme da se družimo sa govorom Allaha i govorom Rasula sallallahu alaihi ve selleme.